Zahvaljujem na vašem interesovanju da posjetite Crnu Goru i kao nastavku jednu novu sreću i razgovaraju o pitanjima važnim za dalje unapređenje dobrosusjedskih odnosa. Zahvaljujem, poštovane dame i gospodo, zamjeniče premijera, kolega ministre Tači. Veliko mi je zadovoljstvo da sam u prilici da danas u posjeti Crnoj Gori. Time nastavljamo jednu dobru praksu, a to je da već u prvim sedmicama i mjesecima nove kalendarske godine nastavljamo politički dijalog na visokom nivou sa susjednim zemljama. I današnji razgovori su odlična prilika da ne samo sagledamo aktualno stanje stvari kada su odnosi dvije države u pitanju, već i da definišemo mjere, projekte, dogovorimo redoslijed poteza kako bi brojne nove inicijative realizovali. Odnosi Crne Gore i Kosova su sadržajni, prošle godine je potpisano 9 sporazuma, novi sporazumi su na putu i sve je to u najboljem interesu građana jedne i druge države. Iskoristim priliku da kolegu Tačija informišem o statusu našeg integracionog puta, kako prema Europskoj uniji, tako i prema NATO-u i naglasim da je preduslov uspjeha kada su integracije u pitanju dobrosusjedska saradnja, odnosno regionalna saradnja i stvaranje uslova da kroz bilateralne kontakte u regionu realizujemo čitav niz pitanja od interesa za građane. U tom kontekstu, kao jedna od inicijativa važnih za ovu godinu jeste da pokušamo sa dvije strane da utičemo da se na ekspertskom nivou što prije dovrši posao demarkacije, dakle utvrđivanja međudržavne granice i pripremimo sve za potpisivanje tog ugovora, dakle tokom 2015. godine. Veći dio posla je, rekao bih, završen. Također, uskoro na inicijativu kosovske vlade ćemo u Prištini nastaviti regionalne razgovore koji se tiču infrastrukturnih projekata u regionu kao dijela regionalne inicijative saradnje 6 zapadno-balkanskih zemalja, odnosno Berlinskog procesa, sve u susret bečkom sastanku krajem avgusta mjeseca u okviru te inicijative. U tom kontekstu, pored velikih infrastrukturnih projekata koji mogu biti željezničko ili putno povezivanje dvije zemlje, ono što je jako važno jeste i jedan broj regionalnih projekata kakvi su izgradnja puta Dečane-Plav ili izgradnja puta Murino-Čakov-Peć, koji dodatno treba da pomognu boljem povezivanju i otvaranju razvojnih perspektiva za ta područja. Izrazit se zahvalnost ministru Tačiju zbog njegovih napora koje ulaže da se proces ustavnih reformi na Kosovu uskoro dovede do kraja i na taj način obezbijedi i formalno priznanje crnogorske manjine koja već sada uživa odgovarajući status kroz različite forume koji postoje unutar kosovskih institucija, ali ustavno priznanje koje bi zaokružilo taj proces, a sa naše strane izrazio nadu da ćemo vrlo brzo nivo diplomatskog predstavljanja podići na nivo ambasadora sa sadašnjeg nivoa stalnih otpravnika poslova. Također, naša zahvalnost zamjeniku premijera Tačiju koji također ulaže velike napore unutar kosovske vlade da se stvore uslovi za povratak raseljenih i taj postupak će biti i tokom ove godine nastavljen, što cijenimo kao veoma važan doprinos punoj socijalnoj inkluziji ranjivih dijelova populacije. Još jednom, želeći ugodan boravak, dobre razgovore, želim da nastavak programa protekne u najboljem redu sa vrlo konstruktivnim razgovorima sa našim najvišim zvaničnicima, ali i uspješnim razgovorima sa našim privrednicima, s obzirom da postoji ogroman potencijal za dalji ekonomski razvoj, odnosno razvoj ekonomske saradnje naših zemalja u mnogim oblastima, od saradnje oblasti saobraćaja, bilo u pitanju aviosaobraćaja ili lučki transport, do saradnje u oblasti poljoprivrede, odnosno poljoprivredne industrije i mnogim drugim oblastima, pa sve do, dakle, saradnje u oblasti kulture, turizma, obrazovanja. Dakle, praktično nema oblasti u kojoj dvije zemlje ne mogu dodatno pospješiti saradnju. Faleminderit shumë i nderuari zoti Lukšić, ne jemi takuar. Uvaženi gospodin Lukšić, zahvaljujem vam još jednom na dobrodošlici. Mi smo imali priliku da se sastanemo u okviru različitih inicijativa i institucionalnih sastanaka, međutim, posebno je zadovoljstvo što imamo priliku danas da se sastanemo na bilateralnom sastanku u svojstvu dvojice ministara vanjskih poslova. Prijateljstvo između Kosova i Crne Gore je veoma dugo i po mom mišljenju veoma dobro. Është një miqësi edhe më e vjetër se vetë shtetet tona.
To je prijateljstvo koje je starije od naše dvije države dhe model edhe për popuj tjerë. i predstavlja model i za druge zemlje. Prandaj ne Te duhet stoga treba da čuvamo tu tradiciju i da kultivišemo ove vrijednosti. Kështu që jam sot këtu për të punuar, për të luar këtë. Tako da sam danas ovdje da radim u pravcu poboljšanja odnosa, unapređenja saradnje na političkom, ekonomskom i na ostalim nivoima. Ne kemi të njëjtin vizion. Mi imamo istu viziju da naše dvije zemlje, Crna Gora i Kosovo, budu članice Evropske unije i NATO-a. Kosova jep mbështetjet plot. Kosovo pruža punu podršku za učlanjenje Crne Gore u NATO, jer smatramo da to nije samo interes Crne Gore, već da je to strateški interes za cijeli region. NATO për gjithë rajonin. Vlerësoj lart për kushtimin. Duboko sam ubjeđen u posvećenost Crne Gore da stvori dobre uslove života za sve zajednice koje žive u njoj. Velika je sreća što između Crne Gore i Kosova ne postoje neka otvorena pitanja, osim pitanja posvećenosti za unapređenje boljih odnosa. Što se tiče procesa demarkacije, kao što smo već raspravljali, između Crne Gore i Kosova, ovaj proces je riješen, možemo slobodno reći, i preko 90%. Vjerujemo da će početkom proljeća biti riješen u potpunosti. Želim da vas informišem da cjelokupnu javnost Crne Gore da država Kosovo priznaje crnogorsku manjinu. Dakle, crnogorska zajednica je sada učestvuje u radu savjetodavnog vijeća za zajednice u okviru institucije predsjednika, što predstavlja ustavnu kategoriju. Vjerujemo nadamo se da ćemo u toku ove godine sprovesti ustavne reforme koje će omogućiti da crnogorska i hrvatska zajednica uđu u Ustav Kosova. Ovo je naša volja i naš cilj, naša posvećenost. I radit će se, uložit će se dodatni napori za obuhvatanje crnogorske zajednice i na lokalnom institucionalnom nivou. Želim da iskoristim priliku da ponovo uputim poziv svim raseljenim licima sa Kosova koje žive u Crnoj Gori, da na Kosovu postoji spremnost da se pomogne njihovom vraćanju i obezbeđivanju boljih životnih i radnih uslova. Za nekoliko porodica koje su odmah izrazile interesovanje za povratak, Vlada Republike Kosova je obećala i finansijsku pomoć za njihov povratak. Ja ću imati tu čast da danas sa nekima od njih sastanem i da ih ponovo pozovem i ohrabrim za povratak. Također što se tiče ekonomske saradnje, potpuno smo saglasni da nju treba nastaviti i unapređivati, posebno kada je riječ o infrastrukturnim projektima kao što su željeznice i tome slično. Što se tiče željeznice koja će povezati Pljevlje, Berano, Bijelo Polje i Peć. I također puta koji ide preko Čakora. Kao i puta koji će povezati Plav i Dačane. Kosovo je već počelo sa radovima, vjerujemo da će Crna Gora uskoro. I također na sastanku kabineta se dogovorili da se unaprijede dalji napori kako bi se dva ministarstva saobraćaja bolje povezala i imala intenzivniju saradnju u sve to u pripremi za sastanak u Beču. Naročito smo posvećeni Jadransko-jonskom projektu koji je od izuzetnog infrastrukturnog i strateškog značaja za cijeli region. Kosovo, iako mlada država, je stvorilo zaista jedan povoljan ambijent za razvoj biznisa i ja želim da još jednom uputim poziv svim zainteresovanima da dođu, da vide poboljšane uslove koji su bolji u odnosu na ono što je bilo ranije. Ja ću se i danas sastati sa predstavnicima biznis zajednice i ponovo ih pozvati da dođu. I sastanci će se dalje nastaviti odvijeti u Ulcinju gdje vjerujem da ćemo govoriti o pitanjima unapređenja saradnje između Crne Gore i Kosova. Tako da još jednom želim da vas pozdravim i zahvalim. Hvala puno i dobrodošli. Mislim da pitanje utvrđivanja granice i pitanje statusa crnogorske manjine treba posmatrati odvojeno. To su dva odvojena pitanja. Dakle, ozbiljne države sklone regionalnoj saradnji identifikuju sva pitanja koja će doprinijeti toj regionalnoj saradnji
i ozbiljno posvećeno rade na tome. Moje je zadovoljstvo da dvije države, dvije vlade, institucije i crnogorske i kosovske rade vrlo predano i posvećeno rešavanju svih pitanja koja se nalaze na dnevnom redu i mislim da to najbolje preporučuje i jednu i drugu zemlju za nastavak integracionog procesa. Što se tiče drugog pitanja, ja sam siguran da će se moj kolega Tači vrlo ugodno osjećati u Crnoj Gori i da će svi razgovori biti vrlo sadržajni i korisni za ovo na čemu insistiramo, a to je da je ova posjeta izraz dobrosusjedskih odnosa, posjeta na tragu jedne dobre tradicije izgradnje međudržavnih odnosa koji su u interesu građana i Crne Gore i Kosova i zato vjerujem da će svi razgovori i celokupan boravak biti više nego ugodan i prijatelj. Mi danas ovdje nismo da se podsjećamo negativnih momenta iz istorije, već smo tu da radimo na unapređenju naših odnosa. Mi danas dijelimo zajedničke koncepte, zajedničke vizije za razvoj naših dviju zemalja. I naravno da smo po toga u potpunosti svjesni i nosimo veliku odgovornost prilikom ove posjete Crnoj Gori. I više smo nego sigurni da će ovaj sastanak poslužiti kao primjer dobre bilateralne saradnje. Govorili smo i o pitanjima graničnih prelaza, uskoro ćemo, odnosno vrlo brzo ćemo, nadamo se, definisati i lokacije gdje će granični prelazi biti postavljeni. Ali krajnja vizija je da stvari među nas ne postoje granice, već da se u potpunosti uklopimo u evropski model saradnje. Dakle, da ovaj model postane sve važeći. Uvaženi gospodine Lukšić, Crna Gora je već članica Savjeta Evrope i brojnih drugih regionalnih organizacija. Da li će Crna Gora pružiti pomoć i podršku Kosovu za učlanjenje organizacije kojima teži? Kao što znate, Crna Gora je do sada pozitivno odgovorila na svaki zahtjev Kosova za učlanjenjem u bilo koju međunarodnu instituciju i tako će biti dalje. Dakle, mi smo priznali nezavisnost Kosova, uspostavili diplomatske odnose, kao što sam rekao, nadam se da će biti podignuti na najviši nivo uskoro, zaključujemo sporazume, radimo u obostranom interesu naših građana i vidimo punu integraciju Kosova u sve međunarodne strukture kao ispravan put. Istovremeno, ono što sam na sastanku učinio jeste, čestitao sam ministru Tačiju na svim naporima koji su uloženi u prethodnom periodu na jednom posvećenom dijalogu sa Beogradom kako bi se sva sporna pitanja što je moguće prije riješila i mi veoma pozdravljamo nastavak razgovora koji je planiran u februaru mjesecu pod okriljem nove visoke predstavnice Federike Mogherini. Izvolite. Imovinom koja je Kosovo imala u Crnoj Gori, koji su bile prije mogućnosti. Je li ste uopšte o tome razgovarali? Da li imate u planu da se to sredi među dvije države? To je svakako važno pitanje, zato što je dvostranog karaktera. Dakle, siguran sam da i subjekti i Crne Gore imaju određena potraživanja ili interese koje u tom smislu treba ostvariti, tako da je još ranije, a danas potvrđeno želja da stvar pokušamo institucionalizovati, da li kroz formiranje odgovarajuće međudržavne komisije koja bi se bavila tim pitanjima, sagledavala sve te zahtjeve, pokušavala da kažem, urgira kod odgovarajućih institucija, bilo da je u pitanju Crna Gora ili Kosovo, da se pitanje rešavaju. Dakle, privredni subjekti, građani i tako dalje, dvije vlade imaju interes da nađu mehanizam koji će na efikasan način se ovim pitanjem obaviti. Za gospodina Tačija. Prema faktskoj studiji ranije su kosovski zvaničnici dolazili u Crnu Goru, ali među vremena prolazi nije bilo protesta. Kao što ste vratno sami uznati, že neka pola sata ovdje iz ove zgrade počeće protest određenih udruženja rastavljeni sa Kosova, koji su u Crnoj Gori oko 11.000. Oni, citiram, smatruju da vas ovdje nije mjesto i da ste učestvovali u ratnim zločinima. Šta vi imate da poručite? Mi živimo u demokratskim društvima, u demokratskim zemljama. Crna Gora je jedna takva država u kojoj se poštuju različita mišljenja koja mogu biti i suprotna od vaših, što je veoma dobro. Ljudi imaju pravo da izraze svoje mišljenje i mi to moramo da poštujemo.
ne diskutuam për kthimin e të zhvendosurve qytetarët e Kosovës që aktualisht jetojnë. Mi smo već raspravljali o pitanju povratka raseljenih lica na Kosovo. Na primjer, dobra stvar je što naš ustav pruža mogućnost dvojnog državljanstva. Që ti kryejmë pra mundësit për kthimin e tyre në prona. Mi smo raspoloženi da omogućimo njihov povratak, da im obezbedimo bolje uslove, možda čak i neka radna mjesta. Kosovo është 80 gjithë qytetarëve. Kosovo je domovina svih svojih građana i sigurna je za sve njih. Unë sot disa prej këtyre do t'i takoj. Ja ću se danas sastati sa nekima od ovih raseljenih lica, neki koji će se vratiti na Kosovo. Rajoni jonë të kaluarën ka Naš region je u prošlosti trpio zbog nedostatka komunikacije, što je često stvaralo i nesporazume. Prandaj sot është faqe çdo leadership. Stoga je danas obaveza i dužnost svake, kažemo, vodeće strukture svake države i svakog lidera međusobno da komuniciraju, da razgovaraju, rješavaju ova pitanja. Nedostatak komunikacije i saradnje koje je stvorio neprijateljsku atmosferu između lidera u regionu je često to neprijateljstvo prenosio i na stanovništvo. Ja se svaki 10 dana, odnosno svake 2 sedmice, sastajem sa predstavnicima vodeće strukture Srbije i sa premijerom Vučićem i sa ministrom Dačićem. Oni posjećuju također Kosovo i različite institucije Republike Kosova. Prije samo 2 dana smo imali posjetu premijera Vučića na Kosovo. I vjerujemo da su upravo ovakvi sastanci, ovakve posjete predstavnika vodećih struktura sa njihovim zajednicama u našoj zemlji, ali naša međusobna saradnja je vrlo važna za unapređenje odnosa u regionu između zemalja u pitanju. Stoga, kao što sam već rekao, mi moramo poštovati suprotna mišljenja i različita mišljenja. Ali moramo razumjeti i političke motive. Jemi të interesuar dhe jemi duke punuar për të shikuar ka ardhmja. Ali mi smo u svakom slučaju zainteresovani i posvećeni gledanju u budućnost. Svake zemlje da definiše način na koji će dovesti do kraja unutrašnje procedure radi ratifikovanja ili potpisivanja određenog međunarodnog sporazuma. I očigledno je Bosna i Hercegovina definisala u tom pogledu neku svoju unutrašnju proceduru, imajući u vidu jedan broj istupa ili pitanja koja su pokrenuta. Što se nas tiče, pitanje utvrđivanja granice je okončano uspješno, zato što su eksperti završili svoj posao polovinom prošle godine nakon jednog višegodišnjeg, vrlo posvećenog rada. Stvorili uslove da se sporazum parafira, što je urađeno. Vlada Crne Gore i Vijeće ministara odobrili njegovo potpisivanje i s naše strane mislimo da je sve spremno da se taj posao konča i da se na osnovu tog sporazuma dovrši pitanje i riješi granica između Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Dakle, u ovoj fazi mi zaista ne vidimo potrebu da se bilo koji aspekt preispituje. Ali s naše strane, kao što ste imali prilike da vidite, imajući u vidu dinamiku koju je ovo pitanje uspostavilo u Bosni i Hercegovini, imao sam potrebu da prije neki dan o tome razgovaram sa ambasadorom Bosne i Hercegovine i izrazim našu zabrinutost da bi moglo doći do odugovlačenja postupka zaključivanja sporazuma, što po nama nije potrebno, niti je u interesu dvije države. Dakle, mislim da je u interesu dvije države da na tom primjeru pokažu svoje dobrosusjedske odnose, posvećenost regionalnoj saradnji i stvaranju uslova da poslije čitavog jednog perioda mukotrpne tranzicije na ovim prostorima jednu drugačiju perspektivu pred sobom definišemo. Tako da je moj apel da se taj postupak okonča što prije i da i taj sporazum o demarkaciji dovedemo u odgovarajućoj proceduri što prije do kraja. Komentarišete optužbe da ste ugostili ratnog zločina i jednog od osnivača OVK i s druge strane što se tiče Sutorine, možete nam reći šta konkretnije planira Crna Gora da uradi s obzirom da u Bosni sada kreće javna rasprava i to krajem februara, dakle da taj proces sigurno da se održi. Da li planirate neke konkretne reakcije ili
razgovore možda sa vašim kolegama iz Bosne povodom? Da li se gospodin Tači osjeća, bez obzira što razgovara sa nekim crnogorskim zvaničnicima, nepoželjno u Crnoj Gori, imajući u vidu i protest i optužbe za ratne zločine i kao i veliki broj prognanih Crnogoraca i Srba sa Kosova, čije porodice će da protestuju, kao i također veliki broj ubijenih Crnogoraca na Kosovu. Dakle, mi imamo kontinuirane razgovore sa predstavnicima Bosne i Hercegovine na svim nivoima, dakle, od onih radnih, preko kontakata ministara vanjskih poslova, dvije vlade, odnosno na nivou predsjednika. I u svim tim kontaktima mi istu stvar potenciramo, to je da smatramo da je posao završen i da nema ni osnova, niti razloga da se on preispituje kao takav. U tom smislu da je potrebno da pristupimo što prije njegove ratifikacije i stavljanje u funkciju. Dakle, tačno se zna kako je krenuo rad komisije, na kojim principima se odvijao i iz tog razloga smatram da je uspješno doveden do kraja. Dakle, kao što ste imali prilike da čujete, nije ni u Bosni i Hercegovini to baš ta inicijativa primljena konsenzualno sa jednakim nivoom entuzijazma i tako dalje. Imate čitav niz ljudi na raznim nivoima koji su komentarisali taj zahtjev kao potpuno neadekvatan u ovom trenutku i kao čak i otvaranje potencijalno jedne Pandorine kutije koja bi mogla region da vrati značajno unazad kada su u pitanju teritorijalne pretenzije raznih država pozivajući se na pravdu i istorijske, razne druge istorijske dimenzije. Tako da, iz tog razloga mi potenciramo jedan vrlo, da kažem, racionalan, konstruktivan, hladne glave pristup, a to je komisija je završila svoj posao, polazeći od principa koji su ustanovljeni na početku njenog rada 2008. godine, završila je dakle taj posao 2014. godine, sporazum parafiran, treba ga potpisati, ratifikovati i okrenuti se mnogim drugim temama koje su, vjerujem, od interesa za građane jedne i druge zemlje. Što se tiče gostovanja u Crnoj Gori, zamjenika premijera i ministra inostranih poslova Kosova, gospodina Tačija, dakle, već sam rekao da je dobrodošao, da očekujem da će u Crnoj Gori razgovori biti uspješni, da bez obzira na, što je već rečeno, potrebu jednog broja građana da iskažu svoje razmišljanja, svoje stavove u svakom demokratskom društvu, to je najbolji način eksponiranja stavova, dakle, kroz dakle, primjeren vid svakako iskazivanja da li protesta ili drugog oblika iskazivanja svog interesa, ali ono što je važno jeste da je gospodin Tači dobrodošao u Crnu Goru, da imali smo i imat ćemo tokom dana konstruktivne razgovore i da su ti razgovori njegova posjeta, dakle, prilog dobrosusjedskim odnosima, prilog regionalnoj saradnji i prilog, dakle, jednoj evropskoj viziji tolerancije, suživota, saradnje na ovim prostorima koja treba da dominira politikama svih zemalja u regionu. Treba napraviti razliku između dva različita aspekta, odnosno pitanja povratka raseljenih lica sa Kosova koja žive u Crnoj Gori, pitanje koje ima jedan humanitarni aspekt, od ostalih koji su politički obojeni. Mi smo i ranije vodili razgovore vezano za uspostavljanje što boljih uslova za život, rad i povratak onih porodica koje žele da se vrate. Već smo rekli da poštujemo izražavanje mišljenja svih kategorija građana i njihovih mišljenja koje imaju. Posvećeni smo radu, posvećeni smo naporima za uspostavljanje mira i integracionih procesa. Ali želim da još nešto pokrenem. Mi smo politički lideri. I treba da donosimo pravedne i pravilne političke odluke koje su u interesu stabilnosti i mira u regionu. Naravno, neke od ovih odluka nisu pretjerano popularne. I ponekad nas izazivaju za njihovu ispravnost. Nuk ka qenë ndonjë vendim populist edhe imi që tulëm dhe diskutoj me autoritetet e Beogradit në Bruksel.
Nije bila naročito popularna ni moja odluka da sjednem i raspravljam sa liderima iz Srbije u Briselu. S'ka qenë ndonjë çështje populiste as në Serbi, po as në Kosovë. To nije bilo popularno pitanje ni u Srbiji, ani na Kosovu. Por jemi ulur, Ali smo sjeli, jemi takuar, sastali smo se, kemi biseduar, razgovarali kemi arritur marrëveshjen i historike të ostvarili smo istorijski briselski sporazum. Ne si leadership nuk mund të Mi kao organizujemo predstavnici vodećih struktura ne možemo da organizujemo opšte narodne referendume o pitanjima kao što su da li da se sastanemo ili ne. Organizohen zgjedhje të lira. Organizuju se, dakle, jednostavno se organizuju slobodni izbori, određena struktura pobjedi i onda ona u narednom periodu donosi odluke. Dhe unë kam qenë një prej Ja sam bio jedan od vodećih glavnih pregovarača u procesu pregovaranja sa vodećim političkim strukturama u Srbiji. Që nga marrëveshja në Rambuje, ku kanë qenë njerëz Još od vremena sporazuma u Rambujeu, kada su predstavnici političke strukture bili Miloševićevi politički saradnici. Për të vazhduar dhe kontaktet përfaqësisht Nastavili smo kontakte usmjerene ka dobrosusjedskim odnosima sa pokojnim premijerom Đinđićem. Për të vazhduar përsërimin procesin Zatim smo nastavili taj bečki proces sa Koštunicom i Tadićem. Dhe për të arritur marrëveshjen Sve do ostvarivanja istorijskog briselskog sporazuma sa Dačićem i Vučićem. Edhe në Kosovë, sikur të pyetëshin I da smo postavili pitanje građanima Kosova vezano za Vučićevu posjetu Kosovu, sigurno da bismo imali negativne reakcije, kao što ih je i bilo. Prandaj mendoj se secili prej neve I zato mislim da svi zajedno treba da gledamo, da pogled usmjerimo ka zajedničkoj budućnosti koja treba da bude usmjerena poboljšanju odnosa između naših zemalja. Što se tiče vašeg konkretnog pitanja, ne želim da se predstavljam većim katolikom od pape. Por leadershipi i Malit Zi ka qenë gjithmonë i mirëpritur në Kosovë dhe do ta vizitojnë Kosovën, i ftuar gjithmonë. Ali vodeća struktura u Crnoj Gori je dobrodošla na Kosovu i uvijek su dobrodošli da posjete Kosovo. Mi imamo izvanredne odnose Dhe perspektivë sigurt evropiane. I sigurno evropsku perspektivu.